laserska epilacija Mediostar, Kutera i Aleksandri laserima njemačke, američke i italijanske proizvodnje. Trajno odstranjivanje do 90% dlačica. Rješavanje problema urasle dlake. Samo u Farah centrima u Tuzli i Sarajevu. U centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo danas donosimo: nalozi za isplatu invalidnina za ratne vojne invalide, porodice poginulih boraca te nositelje ratnih priznanja upućeni prema bankama. Više od 4300 učenika 9. razreda osnovnih škola pristupilo polaganju eksterne mature. Vlada Tuzlanskog kantona ovlastila resorno ministarstvo za pregovore sa donatorima za nastavak i završetak izgradnje centra za autizam. Radiotelevizija Slon, izvršni producent manifestacije Najbolji u privredi Tuzlanskog kantona, Kristal Soli 2016. Gledajte Crno i bijelo, jer vrijeme je za istinu. Beko, brend broj 1 u prodaji samostojećih uređaja u Evropi, nudi vam pametna rješenja. Gentle Care tehnologija, mašina za veš, produžava životni vijek vašoj nježnoj pamučnoj odjeći. Birajte Beko, kao i 440 miliona korisnika u svijetu. Od sada Beko mašine za veš kapaciteta 7 do 11 kg dolaze sa poklonu sisivačem za vaš dom. U svim Beko shopovima i kod ovlaštenih distributera. Beko, oficijalni partner vaše svakodnevnice. Dobar vam dan. Učenici 9. razreda na području Tuzlanskog kantona danas su pristupili polaganju eksterne mature. Prvi preliminarni rezultati školama će biti dostavljeni do kraja dana, nakon čega će se vršiti dodatne provjere rezultata koji će biti i javno objavljeni. Više od 4300 učenika 9. razreda 88 osnovnih škola na području Tuzlanskog kantona pristupilo je eksternoj evaluaciji znanja. Eksternom testiranju pristupila su i 52 učenika iz drugih područja Bosne i Hercegovine te 44 učenika sa posebnim potrebama, kojima su prilikom testiranja pomagali asistenti. Učenicima je omogućeno da eksterni test polažu na jeziku i pismom kojim oni želi. Cilj eksterne mature je prevashodno provjera kvaliteta rada same škole, zatim provjera kvaliteta i metoda rada kojima se nastavnici koriste u svakodnevnom radu, te provjera stečenih znanja i kompetencija učenika koje su oni usvojili kroz devetogodišnje školovanje. Možda i najbitniji aspekt same eksterne mature, a to je profesionalna orijentacija učenika, obzirom da nam eksterna matura daje jedan, da tako kažem, puno kvalitetniji uvid u ono što su učenici zaista kroz svoje kognitivno saznanje u školi usvojili, što su oni zapravo kroz svoje devetogodišnje obrazovanje naučili i koji su to ishodi znanja, jer su ishodi znanja nešto na čemu se temelje nastavni planovi i programi evropskih i modernih obrazovnih sistema. Pregledanje testova vršit će se elektronskim putem i prvi preliminarni rezultati školama će biti dostavljeni do kraja dana. Kao i prethodnih godina, rezultate će objaviti Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona. U svakom slučaju će imati 3-4 provjere. Prvi rezultat dobit će škole, tek onda ćemo javno objavljivati dakle rezultate. Nadamo se da će sve proteći u najboljem mogućem redu, kao što je bilo i prošle godine, a ovo je druga zvanična matura, tako da mislim da neće biti previše problema oko toga. Kada je riječ o eksternoj maturi, kako u osnovnim, tako i srednjim školama, Tuzlanski kanton prednjači u odnosu na druge kantone. U komparaciji sa kolegama iz drugih kantona, pa i u komparaciji sa zemljama okruženja, da naš pedagoški zavod i naše škole rade jedan zavidan posao i da će u narednom periodu, naravno, eksterna matura poslužiti kao jedan parametar za upis naše djece u srednje škole i posljedično kada razvijemo kompletno sistem u srednjem obrazovanju, kada je u pitanju eksterna matura, da će nam i ona dati uvid o ukupnom znanju učenika i predispozicije za upis na pojedine fakultete. U Tuzlanski kanton više od 12 godina provodi eksterno testiranje u općim gimnazijama, a cilj je da se testiranje uvede i u tehničke škole. Danas je upriličena završna manifestacija proljetnog ciklusa školskih patrola.
Riječ je o projektu čiji je cilj povećanje svijesti među učenicima osnovnih škola o sigurnosti saobraćaja. Ovaj put u projektu su učestvovali učenici iz Tuzle i Čelića. Pored toga, u povodu Dana policije Tuzlanskog kantona, koji će biti obilježen 22. maja, u policijskoj stanici Centar organizovan je Dan otvorenih vrata za najmlađe. Tokom aprila organizovan je proljetni ciklus školskih patrola. To je projekat radne grupe Pješak koji provodi javno komunalno preduzeće saobraćaja i komunikacije već 6. godinu uz podršku Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, odnosno policijskih uprava. Učesnici su učenici 4. i 5. razreda osnovnih škola. Ove godine učešće su uzeli učenici tuzlanskih škola Solina, Brčanska Malta, Novi Grad, Centar, Bukinje i Mihatovići. Novina je da su ove godine bili uključeni i učenici osnovne škole Čelić, obzirom da to područje, odnosno policijska stanica iz te općine, djeluje u sastavu policijske uprave Tuzla. Glavni cilj je povećanje svijesti o sigurnosti saobraćaja među najmlađima. U proljetnom ciklusu učestvovalo je oko 200 učenika u edukativnom i praktičnom dijelu. U edukativnom dijelu su od strane pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova upoznavani sa osnovnim pravilima kretanja pješaka kako na trotoaru tako i na pješačkom prelazu. A u praktičnom dijelu smo pokušali da upućujemo na neke prekršaje učesnika u saobraćaju i da im ukažemo na propuste koje su napravili. Kako navode iz ovog preduzeća, iskustva od ranije pokazuju da se djeca rado odazivaju ovoj akciji, da žele učiti i mijenjati svijest kako svojih vršnjaka, tako i starijih o sigurnosti u saobraćaju. Mi smo za njih, vjerovatno znate, obezbijedili adekvatne uniforme. Njima je to određena atrakcija, određen doživljaj. Onda, kada kontrolišu sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova saobraća, oni se trude da ukažu na to drugačije i drugačije se sam onaj koji je napravio prekršaj ponaša kad mu dijete, iskrenije i najistinitije, ukaže na neke stvari, nema tu ni ljutnje. Pored završne manifestacije proljetnog ciklusa školskih patrola, u povodu Dana policije Tuzlanskog kantona, u policijskoj stanici Centar organizovan je Dan otvorenih vrata za najmlađe. Na parking prostoru Jezero Zapad prikazana je oprema i vozila koja koristi pripadnici policije i vatrogasci, kako bi učenici bili upoznati sa ulogom službenika i onime kako reaguju, šta im je potrebno za rad, te koja je njihova uloga. Cilj nam je danas da učenicima osnovnih škola predstavimo određene materijalno-tehnička sredstva s kojima raspolaže policija, kako bi još jednom pokazali da samo zajedničkom saradnjom policije i građana možemo zadržati visok stepen otkrivenosti krivičnih djela na području našeg kantona, samim time znači uticati na sigurnosnu situaciju. Pa mi smo samo čuli šta mi ne bi smjeli da radimo i šta je protuzakonito što naši vršnjaci sada rade. Ne smijemo, kao što moja drugarica malo prije rekla, lažni poziv, da se ne smijemo udarati u školi što se kod nas događa, govoriti lažni poziv, zvati policajca ili nekog drugog, da se nešto dogodilo i tako. Mi smo ovako išli da gledamo što sve vatrogasci imaju u svojim kamionima i tako. Školske patrole nastavljaju se u septembru, kada će učenici škola ponovo biti na ulicama. Na taj način će opet pokušati doprinijeti ukupnoj sigurnosti u saobraćaju. Federalno ministarstvo financija osiguralo je sredstva za isplatu invalidnina za ratne vojne invalide, porodice poginulih boraca te nositelje ratnih priznanja za april 2017. godine u ukupnom iznosu od skoro 24 miliona konvertibilnih maraka. Nalozi za isplatu invalidnina ovim kategorijama su upućeni prema bankama. Vlada Tuzlanskog kantona ovlastila je ministra za rad, socijalnu politiku i povratak Zorana Jovanovića da u ime vlade Tuzlanskog kantona vodi pregovore sa domaćim i stranim udruženjima, nevladinim i humanitarnim organizacijama i drugim organima i institucijama na prikupljanju sredstava, donacija za nastavak i završetak izgradnje Centra za autizam. Ministar je također ovlašten i da vodi pregovore sa gradom Tuzla za rješavanje imovinsko-pravnih pitanja u vezi sa objektom i zemljištem na kojem se nalazi Centar za autizam, a što je preduslov za prikupljanje donacija. Ministar će svakih 6 mjeseci izvještavati vladu Tuzlanskog kantona o svim pitanjima u vezi sa datim ovlaštenjem.
Davanje antibiotika, hormona i drugih lijekova zdravim životinjama, a koje se koriste u ishrani ljudi, imaju ogromne štete po zdravlje građana. Zato ne treba da čudi činjenica da je sve više mladih koji oboljevaju, kao i osoba koje oboljevaju od raka. Ukoliko se ne budu sankcionisali ljudi koji proizvode to što je u Bosni i Hercegovini danas prisutno, Bosna i Hercegovina će završiti vrlo tragično, mišljenja su stručnjaci. Meso, organi i tkiva životinja koje su namijenjene ljudskoj ishrani, a prije klanja tretirane antibioticima, hormonima i drugim lijekovima, mogu u tragovima sadržavati rezidente, odnosno ostatke lijekova, i na taj način u znatnoj mjeri uticati na zdravlje ljudi, upozoravaju stručnjaci. Da bi smanjili štete, uzgajivači i farmeri često pribjegavaju neumjerenom korištenju antibiotika kojima pod navodne znake štite zdravlje životinja, pritome ne razmišljajući da namirnice koje dobijamo od tih životinja direktno utiču na zdravlje građana. Porast bolesti u Bosni i Hercegovini je zabrinjavajući, porast kancera je zabrinjavajući, porast oboljenja mlade populacije je zabrinjavajući. Prema tome, ja mislim da je došao trenutak da se svi alarmi upali. Potrošači koji koriste meso, masnoće, mlijeko ili jaja tako hranjenih životinja nisu ni svjesni da umanjuju reagovanje svog organizma na antibiotike koje koriste u liječenju. Organizam postaje manje otporan, a bakterije i mikroorganizmi koji izazivaju bolest kod ljudi postaju otporniji i sve moćniji naspram lijekova i antibiotika kojima se tretiramo. Mišljenja su u Udruženju potrošača Tuzlanskog kantona. Poslije i sasvim banalne infekcije mogu da dovedu do toga da lijekovi koji se inače koriste za liječenje ljudi, znači prehlada, upala grla ili bilo šta, jednostavno neće biti djelotvorni i od sasvim banalnih infekcija ljudi mogu da se jako razbole i da budu fatalne posljedice. Posljedice konzumiranja namirnica dobijenih od zdravih životinja, a pritome tretiranih antibioticima, hormonima i drugim lijekovima, mogu da imaju fatalne posljedice po ljudsko zdravlje. Zbog toga struci treba dati da radi svoj posao, da se veterina ne svodi samo na osnovne preglede, nego na mogućnost sankcionisanja onih koji radi ne samo na štetu životinja, nego i ljudi, a samo da bi sebi pribavili korist. Ukoliko se ne budu sankcionisali ljudi koji proizvode to što je danas u Bosni i Hercegovini prisutno, Bosna i Hercegovina će završiti vrlo tragično. Radiotelevizija Slon izvršni je producent manifestacije Najbolji u privredi Tuzlanskog kantona Kristal Soli 2016, koja će biti održana 19. maja u hotelu Prezident. Okupit će privrednike iz ovog dijela zemlje kojima će na osnovu odluke stručnog žirija biti dodijeljene nagrade u nekoliko kategorija. Generalni pokrovitelj manifestacije je vlada Tuzlanskog kantona. Višemjesečne pripreme za manifestaciju Najbolji u privredi Tuzlanskog kantona Kristal Soli 2016, koja će biti organizovana po prvi put, su pri kraju. Prateći evropske i svjetske trendove u privredi, Radiotelevizija Slon pokreće ovu manifestaciju, koja bi u narednim godinama trebala postati neizostavna aktivnost naše medijske kuće i prepoznatljiva među privrednicima. Neistaknuti privrednici ponijet će laskave titule najboljih u kategoriji za koju su nominovani. A najbolje je birao žiri sastavljen od predstavnika poslodavaca, obrtnika i ekonomskih stručnjaka. Zadatak žirija je bio da među top 50 kompanija sa područja Tuzlanskog kantona, kad kažem top 50, misli se na top 50 firmi po poslovnim rezultatima u prošloj godini, znači da odabere kompanije koje u određenim kategorijama imaju najbolje poslovne rezultate. Osnovni i ono što treba naglasiti, osnovni znači kriterij koji je bio eliminatoran prilikom odabira je taj da kompanije koje ne ispunjavaju svoje uslove prema državi u smislu plaćanja poreza i doprinosa, znači nisu mogle učestvovati u odabiru. Akcenat je stavljen između ostalog na poduzetnički aktivitet kao jedan od faktora razvoja Tuzlanskog kantona. Ova manifestacija je poslovni događaj godine koji će pred više od 100 zvanica promovisati najuspješnije korporacije.
ponudit će putem televizijskog prenosa milijunskom auditoriju uspješne privredne priče, otvarajući prostor za investicijske projekte i razvojne programe koji će, nadamo se, već na izboru za godinu dana značajno proširiti kategorije i broj nominovanih kompanija. Ono što je potrebno naglasiti je da naša medijska kuća nije imala uticaja na izbor najboljih privrednika. Odluka je isključivo u rukama stručnog žirija. Žiri je, znači, od samog početka, od prvog svog sastanka, postavio kriterije po osnovu koji će birati kompanije, tako da radio televizija SNOS, znači, ni u kom slučaju nije imala nikakav utjecaj na odabir kompanija koji će biti nagrađene. Te odluke su, znači, u potpunosti je donio žiri i, naravno, po te odluke žirija će radio televizija SNOS samo na manifestaciji 19. maja implementirati i prenijeti javnosti. Nagrade će biti dodijeljene u 10 kategorija. Poslovni događaj godine, pored nagrađenih privrednika, okupit će i predstavnike vlasti, kako sa federalnog, kantonalnog, tako i lokalnog nivoa. Generalni pokrovitelj manifestacije je vlada Tuzlanskog kantona. Kristal Solid 2016 bit će održan u hotelu Prezident 19. maja sa početkom od 20 sati. Bilo bi to sve u emisiji Crno i bijelo za 10. maj 2017. godine. Više vijesti možete pročitati na portalu rtvslon.ba, a za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Hvala vam za pažnju i do gledanja.